Lado, evo, protiv Brazila, ispunili zacrtano druga pobjeda, najprije tvoj komentar meča. Pa dobro, vidjelo se da je ovaj ulaz u utakmicu bio sličan onome jučer, maksimalno odgovorno. Imali smo dosta tih promašenih šansi da možda lakše kontrolišemo utakmicu, tako da te prve dvije četvrtine nismo napravili razliku koliko smo mogli. Ali vidjela se, kažem, poslije energiju da smo imali do kraja, što svakako raduje. Nadam se da se nismo puno potrošili. I od prilike od sutra kreće one teške utakmice. Imamo pet dana još da igramo izuzetno, i pet izuzetno napornih dana. Možemo biti zadovoljni s ovim do sada i okrenuti se tome što nas čeka. Grčka je izuzetno jak protivnik, derbi kola. I za nju smo se pripremali i tekako poznajemo se. Šta očekivaš? Pa jeste, imali smo nedavno taj meč koji nismo dobro prošli sa njima. Gledali smo to i neke druge utakmice reprezentacije Grčke i ovo što su igrali ovdje. Pripremit ćemo se sutra za taj meč. Svakako da bi voljeli da to probamo stvari pobjedu i da dođemo do tog prvog mjesta u grupu. Evo, očekivana ta rutinska pobjeda protiv Brazila. Evo, neki tvoj komentar nakon dva dana takmičenja tih pobjeda nad Kanadom i Brazilom pred ovaj derbi sa Grčkom? Pa dobro, kao što smo očekivali, dvije lagane pobjede, možda malo lakše nego što smo i mislili. Najbitnije je bilo da pobjedimo te dvije utakmice i da kroz ove dvije utakmice steknemo samopouzdanje, osjetimo bazen, naviknemo se na ambijent i to smo i uradili. Probali smo neke taktičke zamisli koje smo trenirali zadnjih dva mjeseca, znači, ajde da kažem zadnja dva mjeseca, ali mi se faktički spremamo od kad je krenula korona, znači negdje od maja je ova ekipa na okupu i te neke varijacije koje radimo u odbrani, to smo probali da uradimo, ama da protiv ovakvih protivnika u nekim dijelovima utakmice to možda i nemoguće, zato što se dosta puta desi da ne formiraju napad kakav mnogo jače ekipe od njih formiraju tokom utakmice. Šutra Grčka, derbi, takmičenja, ekipa sa kojom se kako poznajemo, kako i šutra suprotstaviti? Pa poznajemo se s njima jako dobro. Zadnji taj meč u Debrecinu u finalu tog kvalifikacionog turnira za svjetsku ligu smo izgubili. Mislim, to je jedna od ekipa, u kako god da je form, jako je teško igrati protiv nje, zato što su jako organizovani i gro njihovih igrača iz reprezentacije godinama unazad igra u Olimpijakusu i to im možda olakšava da u tim odlučujućim momentima, utakmicama, tačno znaju šta jedan drugoga mogu da očekuju, jako ih je teško kazniti, jer dobro su organizovani, igraju sa strpljenjem i ne prave neke, da kažemo, ono, kardinalne greške, ne iskaču iz sistema, tako da vidjet ćemo, mi bi trebali možda, mislim da smo plivački malo bolje, u boljoj formi od njih, tako da bi kroz taj ritam možda mogli da ih umorimo i da čekamo neke njihove greške u toj odbrani koja im jako dobro funkcioniše, pogotovo ta pozicija. Evo, prva dva meča, dvije sigurne pobjede, oko sigurno bili mečevi dobri za podizanje forme pred onom glavnom. Pa jeste, kao što ste rekli, prva utakmica protiv Kanade i danas ova sa Brazilom, odigrali odlično i u odbrani i u napadu. Da kažem da je funkcionisalo sve. Poslužile su dobro kao taj neki uvod u ovo što nas čeka. I da kažem, sutra ta utakmica protiv Grčke koja će 90% odlučivati o prvom mjestu. S Grcima se odlično poznajemo. Koje su naše te neke prednosti i ih možemo oko iznenaditi? Pa, dobro, to će biti sigurno jedna specifična utakmica. Odigrali smo ovu posljednju na turniru u Debrecinu i gdje smo poraženi. Od njih jedna fantastična ekipa, gro ekipe, da kažem, iz jednog kluba, iz Olimpijakosa, tako da sigurno da neće ni malo biti lako igrati protiv njih. Sigurno jedna zahtjevna utakmica, ali mislim da imamo kvalitet da možemo da im se suprotstavimo.